Nekoliko proizvođača i medija iz Federacije optužilo je vladu Srpske da zabranjuje proizvode iz Federacije, uporedivši pravilnik čak i sa nedavno održanim referendumom u Srpskoj. Ministarstvo zdravlja Republike Srpske poručuje da nije zabranilo prodaju deterdženata iz Federacije, već je u martu donijelo novi pravilnik po evropskim standardima. Navode da se odnosi na sve proizvođače. Reakcije proizvođača i medija iz Federacije da se ovim pravilnikom pravi država u državi te traženje političke pozadine je besmisleno, navode u Ministarstvu zdravlja. Riječ je o tome da Federacija kasni sa usklađivanjem propisa EU i da su tamo na snazi još propisi iz SFRJ. S obzirom na to da navedeni propisi ne obezbeđuju pružanje adekvatnih informacija potrošačima, posebno u pogledu adekvatnog obilježavanja opasnosti, deklarisanja sastojaka i navođenja uputstava za upotrebu, može se smatrati da ovakva situacija dovodi do toga da neusaglašeni proizvodi dolaze na tržište Republike Srpske te mogu predstavljati opasnost po korisnike. Propisi se osim toga ne odnose na proizvođače iz Federacije, nego na sve proizvođače, kažu u Privrednoj komori, jer ni firme iz Republike Srpske ne mogu da nastave proizvodnju ukoliko nisu ispunile uslove. U suština priče jeste dakle, da je Ministarstvo zdravlja donijelo pravilnik koji još u martu stupio na snagu, a u zadnjih godinu dana naše preduzeća su imala mogućnost da se prilagode svoje proizvodnje u skladu dakle, sa tim pravilnikom i da to je naravno podrazumijevalo i dodatno ulaganje kad je u pitanju proizvodni proces nove tehnologije. Navodi da proizvođač iz Federacije mora da registruje firmu u Republici Srpskoj također su izmišljeni, kažu u resornom ministarstvu. Ukoliko ispunjavaju propise Evropske unije, jedino što trebaju je da se registruju u evidenciji Ministarstva zdravlja Republike Srpske. Predstavnici Dita Tuzle navodi ipak da im je to veliki trošak. I mi smo svjesni da moramo mijenjati etikete i mi to radimo u fazama, ali u ovom momentu mi, pogotovo mi iz DITE, nemamo trenutno ni financijskih mogućnosti jer svaka registracija jednog proizvoda negdje oko 500 maraka, mi ih imamo negdje od 50 do 100 takvih proizvoda, pa vi sačunajte koliko je to novaca. Hemikalije i biocidi koji se stavljaju na tržište Republike Srpske moraju biti upisane u odgovarajuću evidenciju koju vodi Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite, bez obzira na porijeklo i mjesto proizvodnje, odlučni su u ministarstvu.